Za realizaciju lokalnog plana akcije za decu kroz projekte iz budžeta grada Pirota finansijski je podržano 20 projekata za ove namene iz budžeta grada. Izdvojeno je 2,5 miliona dinara. Želim da vas pozdravim u ime grada Pirota, gradonačelnika Pirota. Zaista je izuzetna čast što smo i ove godine ovde i što dodeljujemo ugovore vezane za lokalni plan akcije za decu sa udruženjima građana. Mislim da je ovo jedna jako bitna stavka, budući da ste vi tu da nam pomognete da deci učinimo što bolji život sa različitih aspekata u našem gradu. Grad Pirot izdvaja ukupna sredstva u budžetu 58.312.000 koje se odnose na podršku porodice sa decom. A što se tiče samog lokalnog plana akcije za decu o kome govorimo danas, to je 8.350.000, gde spada dakle ovaj javni konkurs u vrednosti od 2,5 miliona dinara. Iz budžeta grada podržavani su projekti svih ovih godina čije su aktivnosti doprinosile realizaciji lokalnog plana akcije za decu. Cilj je pre svega da se uspešno implementira lokalni plan akcije za decu. Ovo je 13. godina kako se potpisuju ugovori o finansiranju projekata za realizaciju iz budžeta grada Pirota za realizaciju lokalnog plana akcije za decu na transparentan način. Sa implementacijom lokalnog plana akcije za decu grad Pirot počeo je 2006. godine, a do 2017. godine podržano je više od 200 projekata za koje je izdvojeno oko 20 miliona dinara. Udruženje građana Roditelj Pirot i ove godine je u okviru lokalnog plana akcije za decu dobilo projekat Puzijada. Ovo je veoma značajan projekat za ovaj grad i nadamo se da će postati tradicije u ovom gradu. Održat ćemo Puzijadu u Svetskoj nedelji dojenja 6. avgusta. Akcija u septembru, oktobru u pomoći u prehrambenim artiklima, zatim u higijenskim artiklima. To je u stvari pomoć porodici da eto lakše podnesu taj problem koji imaju, a na kraju, krajem decembra, baš kad je praznik Hrišćanske materice, organizujemo prigodnu priredbu gde roditelji tu decu dovedu da ona prime taj lični paket namenjen njima sa nekom trenericom, pidžamom i mnogo toga. Poklonimo prvacima čaroliju. To je projekat koji već 8 godina traje. Predstava je namenjena učenicima koji polaze u prvi razred i tako da svi učenici iz Pirotske opštine vide tu predstavu zajedno sa svojim roditeljima, predstava edukativnog karaktera. Za 13 godina realizacija lokalnog plana akcije za decu bilo je uključeno više od 1000 deteta, rekla je pomoćnica gradonačelnika Pirota Milica Golubović.